Trasa bulevara Vojvode Putnika koja je vodi od Stare mlekare do Lozničke reke u dužini od 331 metra gradi se prema planu, a pre dva dana javno komunalno preduzeće Vodovod je završilo svoj deo posla. Morali smo prvo da radimo infrastrukturne radove kao što su gasifikacija, kanalizacija voda, toplovod i sada će to ići mnogo brže. Nadam se da će to biti do kraja godine, u narednih 20-ak dana, ako vremenski uslovi naravno dozvole, ako ne odmah, kada se stvore uslovi za to. Ono što je dobro, da se asfaltni radovi i svi ostali radovi u završnom sloju bulevara mogu raditi već na plus 5 stepeni Celzijusa, tako da očekujem da do nove godine, a najdalje, kažem, kada vremenski uslovi budu dozvolili, a to je već januar mesec, naravno ako ne bude snega. Podsetimo, čitava investicija vredna je 102 miliona dinara, od čega je na zahtev grada Vlada Republike Srbije preko javnog preduzeća Puteve Srbije obezbedila 68 miliona dinara, a 34 miliona izdvojena su iz gradskog budžeta. Investicija u vodovodnu i kanalizacijnu mrežu na ovoj trasi iznosit će 13 miliona dinara, 7,5 miliona bit će izdvojeno za javnu rasvetu, a 13,5 miliona dinara grad je isplatio za eksproprijaciju. Danas su odbornici Skupštine opštine Čajetina usvojili budžet za 2023. godinu. Planirani budžet iznosi 3 milijarde 670 miliona dinara. Svakako mogu reći da je taj budžet razvojni, obzirom da samo 7% budžeta ide na lične dohotke, a preko 65% budžeta ide za investicije. Ono što moram da naglasim da to nisu ukupna sredstva, jer pored ovih sredstava koje se realizuju direktno kroz budžet, mi dosta investicija sprovedemo finansiranjem investitora koji odrađuju određene infrastrukturne projekte, tako da očekujem sa tim aktivnostima da će budžet biti blizu 5 milijardi dinara, koliki je bio otprilike i ove godine kada se uzme u obzir te kompenzacije kroz koje su odrađeni određeni infrastrukturni projekti. Budžetom opštine Čajetina za 2023. godinu planirana su sredstva za izgradnju novih puteva i ulica u iznosu od 500 miliona dinara, dok će oko 100 miliona biti izdvojeno za rekonstrukciju putne mreže. Planirana su sredstva i za nastavak izgradnje vodovoda Sušičko Vrelo, rekonstrukciju magistralnog cevovoda od Ribnice ka Zlatiboru, kao i izgradnju sekundarnih mreža vodovoda i kanalizacije u Čajetini, Zlatiboru i seoskim mesnim zajednicama. Planirana su sredstva za od 90 miliona za izgradnju mlekare i agrobiznis centra u Krivoj Reci, 35 miliona za izgradnju reciklažnog dvorišta na Zlatiboru u okviru našeg komunalnog javnog preduzeća i naravno ostali infrastrukturni projekti od izgradnje sportskih terena, dečjih parkova, pešačkih staza, izgradnja i održavanja javne rasvete, tako da zaista sam siguran da ćemo i sljedeće godine uraditi dosta značajnih i kapitalnih projekata. Kao i ove godine smo uradili blizu 100 km puteva i ulica na teritoriji opštine Čajetina. Ima dosta, pored tih 500 miliona koji su planirani u budžetu za sljedeću godinu, mi imamo dosta već ugovorenih putnih pravaca čija realizacija nije uspjela da se ostvari u toku ove godine, pa će se ostvariti tokom naredne godine. Tako da zaista imamo razloga za zadovoljstvo i ja se iskreno nadam da će se budžet i ostvariti i realizovati u ovom planiranom iznosu. Na današnjoj sednici izabran je direktor komunalnog javnog preduzeća Zlatibor Srđan Pantović, usvojen je plan detaljne regulacije za ski centar Tornik kao i statut novoosnovanog preduzeća Zoohigijena, čime su završene pravne regulative za njegovo funkcionisanje i ono će početi sa radom od 1. januara naredne godine. Mi smo u budžetu planirali određena sredstva za početak njihovog rada. Radimo na projektnoj dokumentaciji za izgradnju tog prihvatilišta za pse, tako da očekujem da možda već do kraja godine to bude profunkcionisalo u punom kapacitetu. Planirano je da se na sljedećoj sednici Skupštine, koja bi trebalo da se održi 26. decembra, usvoje planovi i programi rada javnih preduzeća i ustanova. Ministar unutrašnjih poslova Bratislav Gašić obišao je bazu Niškog odreda žandarmerije u Aleksincu i uverio se u borbenu gotovost i spremnost pripadnika ove jedinice. Pripadnici žandarmerije i vi i ja zakleli smo se na Ustavu Republike Srbije da ćemo štititi ustavni poredak i teritorijalni integritet Srbije. Nećemo dozvoliti da Kurtijevi teroristi ugnjetavaju naš narod, maltretiraju ga i hapse. Živela Srbija! Poručuje sinoć Gašić, kako je saopšteno iz MUP-a.
Prilikom obilaska baze, ministar je u razgovoru sa pripadnicima žandarmerije istakao njihovu posvećenost i predanost zaštiti Republike Srbije i svih njenih građana. Gašić je naglasio da će državno rukovodstvo Srbije, na čelu sa njenim predsjednikom Aleksandrom Vučićem, učiniti sve da sačuva mir i stabilnost, dodaje se u saopštenju MUP-a. Iako je prvi sneg otežao normalno funkcionisanje u većim gradovima, ivanjički gorštaci su ga dočekali spremno. Zahvaljujući dugogodišnjem iskustvu, oni su pripremili ogrev i namirnice i sada mogu da uživaju u čarolijama predstojeće zime. Ljubinko Bojanović 40 godina živi na Katićima i pamti vreme kada su bez puta morali mesecima da se bore sa snegovima i preko metra. Danas je mnogo drugačije jer im je ulaganjem u saobraćajnice koje se redovno čiste, život zimi na selu mnogo lagodniji. Nekad nije bilo ni asfalta, nisu ni čistili puteve, uglavnom snaudili smo se kako smo umjeli. 80. godine bio je sneg ovdje možda metar i više, i 83. godine, pa čak šta više i 1912. Ljudi snadbe drva imaju za hranu i onda nema nikakvih problema. Imamo drva da ložimo vatru i tako. Ostala su staračka domaćinstva i teško se snaude. Imaju rodbinu u gradu i tako da oni dođu te ih obiđu. Neko ode zimite kod omladine te u Ivanjicu ili Čača, bilo gde, odete prezimi pa se vrati u selo i tako. Nekolicina mladih koji su se opredelili za život u ruralnoj sredini spremni su za sve nevolje koje zima donosi. Pa dočekali smo spremno, snega se ne plašimo, redovno se čiste putevi održavaju, znam mnogo ranije da padne, tako da nije strašno. Znam kao klinac, veći su snegovi padali, sad je to mnogo manje i slabije i kravi, tako sneg, toplo vreme. Ti svaki dan možeš da odeš do prodavnica? Svaki dan put se redovno čisti od država. Je li ti pada teško hladnoć? Pada. Prelazni period sa jeseni na zimu, posle se već navikavamo januar, februar i tako. Prvi sneg ove godine nije doneo veće probleme i tek je najavio predstojeću zimu, koja za sada nije pokazala oštrinu jer nas narednih dana očekuju temperature iznad proseka za ovo doba godine. Sportisti sportskog kluba Dece i omladine sa teškoćama u razvoju Morava učestvuju kao članovi reprezentacije specijalne olimpijade Srbije na domaćim i međunarodnim takmičenjima, svetskim letnjim i zimskim igrama, letnjim evropskim igrama, evropskim prvenstvima u ekipnim sportovima. Na svim takmičenjima sportisti su postizali zavidne rezultate. Jedan od njih je i 26-godišnji Milan Jovičić, koji godinama aktivno trenira skijanje. Bilo je 2013. u Južnoj Koreji. Kad sam išao na skijanje, dve zlatne i srebro. To je prvo s avionom, odnosno prvo putovanje. Pa sam imao 2 puta u Katovici, tri kad smo išli na odbojci. Pa i u Dubaju 2019. godine, mislim, imalo i svuda se putova. Gde si ono osvojio prvenstvo u skijanju? U Južnoj Koreji 2014. Koje si mesto tada bio? 2 puta, prvo i jednom drugo. Na olimpijadi u Južnoj Koreji takmičilo se 127 zemalja. Konkurencija je bila jaka, a Milan kaže da je tada bio mlad, pa nije bio svestan važnosti takmičenja jer je bio uzbuđen što je prvi put putovao van zemlje. Redovno treniranje, ali i brojni sportski uspesi omogućili su mu da se zaposli kao domar upravo u školi 1. novembar koju je pohađao. Uspeo sam da se zaposlim, odnosno da dobijem tu priliku da pokažem i da mogu isto da nešto kroz rad nešto da pokažem. I tako. Da li bio si jako aktivan? Pa čovjek je aktivan i kad je uporan može sve. Upornost sve se isplati. Kao što znate da mlađima svet preostaje. Tako da pričam i njima da moraju prvo, pre svega da budu vaspitni, da se dobro ponašaju, da pokažu to. Od kuće počinja to vaspitanje i to.
Sport mu je, pored putovanja, omogućio i nova poznanstva. Upoznao je različite zemlje i kulture i stekao nove prijatelje. Upoznao sam ljude koji su drugačiji od nas. Mentalitet je njihov drugačiji od nas. Drugi zemlje, drugi mentalitet, njihovu kulturu. Da, da, svakako njihovu kulturu i to. I šta će da ti ostane sa tih olimpijada, onako baš osjećaj? Po osjećanju ostaće mi dosta tih nekih lepih uspomena. Pre svega prvo u Južnoj Koreji, ono prvo putovanje 12 sati avionom. Mislim, to je nešto što sam krenuo, kako da kažem. Milan i dalje trenira 3 puta sedmično i kaže da i van obaveznih treninga slobodno vreme koristi za vežbanje kako bi održao kondiciju i bio spreman za buduće takmičenja. Drugima poručuje da je prvenstveno zbog zdravlja, ali i socijalizacije, veoma važno da se bave sportom, makar i rekreativno. Treba da se što više uključe deca, pre svega imamo tu i ovo iz redovnih koji se stvarno uključuju sa nama. I volilo bi što više da se to uključi, da se razviju deca. Ja sam rekao, nema nikakve razlike između dece iz smetnje u razvoju i dece iz... A da li te raduje što će da se otvori novi bazen? Naravno, svakako, to je bilo u planu, ali naravno da ne bi ova naša deca kad idu negde da se takmiče, da ne idu, da putuju toliko, mislim više prolazu dok putuju nego što treniraju. Milan sada radi kao domar u školi, a cilj mu je da u narednom periodu, kako i sam kaže, potvrdi svoj dosadašnji najbolji rezultat kao krunu sportske karijere, a potom da se oženi i stvara potomstvo. Ivan Stišović iz sela Katići kod Ivanjice i ove godine vredno radi na pakovanju ukrasnih badnjaka koji su u Beogradu i većim gradovima veoma traženi. Koliko god da napravi, sve se proda, ali je potrebno dosta vremena i truda da bi se obezbedile količine koje se broje u hiljadama lepo upakovanih badnjaka. Pripremamo se tokom cele godine, leti ostavljamo žito, suvo cveće i eto sad samo sklapamo, beremo grančice i sklapamo badnjake i tako. Ivanu je najvažnije da badnjak bude autentičan, tačnije da pakovanje za prodaju sadrži sve elemente koji simbolišu Hristovo rođenje. Badnjak se pravi od hrastove grančice, žita, drenove grančice za zdravlje, slame, oraha. Koliko napravite badnjaka? Pa napravimo do 2000. Gdje ga plasirate, gdje prodajete? Prodajemo u Beogradu na pijaci, a i dajemo na veliko cvećarama i tako radi. Na nivou hobija Ivan je u posao sa badnjacima ušao sa nepunih 15 godina. U početku su to bile male količine koje su promotivno završavale u domovima prijatelja i lokalnim cvećarama. Međutim, kako kažu naši stari, dobar glas daleko se čuje pa je potražnja za badnjacima iz godine u godinu bivala sve intenzivnija. Pa 15 godina aktivno, zadnjih par godina baš aktivno, na veliko radimo i... Tako. Prema badnjaku se pravoslavni vernici u Srbiji odnose kao prema božanstvu. Prinose mu žrtvu u vidu žita, vina i meda i pozdravljaju ga. Badnjak se ritualima ne vezuje samo za badnji dan, već on ponegde gori i na dan Božića, kada položajnik udara po njemu žaračem ili granom, prizivajući tako sreću i napredak porodice da budu jednaki kao varnice. Sportsko-kulturni centar Požega ove godine obeležava 60 godina postojanja. Iako je za to vreme više puta menjao nazive, bogat kulturni sadržaj i gostoljubivost ostale su glavne karakteristike ove ustanove. Zahvaljujući sredstvima u iznosu od ukupno 180.000 evra koje je Evropska unija u saradnji sa opštinom Požega opredelila, ovaj sportsko-kulturni centar je pre 4 godine renoviran.
Tokom 2022. godine Požežani su mogli da uživaju u bogatom muzičkom, likovnom, filmskom i edukativnom programu, a kako kaže direktor ove ustanove Srđan Stojanović, za predstavu se uvek traži karta više. Renovirali smo potpuno salu, rekonstruisali smo, evo kao što možete vidjeti, ovdje su naše nove stolice, rasveta, ozvučenje, zatim sredili smo i sobu za majstora tona i svetla, zatim rampa za osobe sa invaliditetom pre nije postojala, tako da se trudimo sa našim programima da zaista okupljamo ovdje što veći broj ljudi i naše pozorišne predstave su uvek prepune, uvek se traži karta više, filmovi zavisi naravno kada su najpopularniji i najnovija filmska ostvarenja, također je puna sala, koncerte naše sugrađani isto redovno posjećuju. Bio je rock festival Maglenijada 9. po redu, gdje okuplja sve bendove iz naše kraja, pa i Ivanjica, Užice, Čačak, Arilje, Kosjerić i požeški bendovi i uvek imamo nekog afirmisanog izvođača. Ove godine su nam tu bili Bijesovi i Tribute Metallica Band, a sljedeće godine je jubilarna 10. bit će organizovana na Gradskom trgu. Imali smo dosta pozorišnih predstava, naše amatersko pozorište Knjaz, koje isto smo osnovali pre 4 ili 5 godina, ne znam sad tačno, uglavnom puni našu salu i turneja po Srbiji. Znači, bili su gosti i u Ivanjici, bili su sad u Kosjeriće, u Lučani, išli smo u UB, tako da bih izdvojio amatersko pozorište, jer je to baš naša produkcija. Mi organizujemo naravno pozorišne predstave gostujuće u sali, ali nam je drago da to je naš proizvod. Od ove godine ćemo, odnosno sljedeće, najvjerojatnije ćemo formirati i gradski hor, tako da eto, naša ustanova se trudi da kreira neke sadržaje i da okuplja što veći broj ljudi. Finiš ove godine će upravo biti 6 decenija postojanja, negdje ćemo akcenat na to staviti. Pred samu novu godinu ćemo organizovati svečanu akademiju povodom toga i u gostima ćemo nam biti akademik Matija Bečković na našem festivalu poezije koji se zove Požezija, 7. po redu, Matija Bečković, Rambo Amadeus, Milan Ružić i svi pesnici iz Zlatiborskog okruga. Nakon toga dolazi nam u goste Ivana Peters 21. decembra i pred sam kraj Vesna Stanković sa Ljubavnim vremeplovom i time ćemo negdje i završiti polako našu zaista uspješnu programsku godinu. Poetsko-muzički festival Požezija počeo je sinoć 14. decembra i trajeće 3 večeri, zaključno sa petkom kada će biti veče glomazne poezije i rasklimanog džeza uz Ramba Amadeusa. Moćne mašine koje osvajaju nebo našle su se pred osnovcima na Zlatiboru, u verzijama oko 150 puta manjim od originala. Članovi maketarske sekcije osnovne škole Dimitrije Tuc već pravili su makete nekoliko modela aviona podeljeni u grupe. Sekcija je naslonjena na časove tehničkog obrazovanja, a sve u sklopu projekta koji sprovodi Muzej maketa na Zlatiboru u saradnji sa opštinom Čajetina. Ideja ovog projekta je da se maketarstvo približi deci, da se radi na motorici, da razmisli, da shvate kako mašine funkcionišu, kako se stvari prave i da dođu na ideju da sami nešto naprave. Što se tiče maketarstva, ključni resurs je vreme. Nažalost, za sastavljene makete treba dosta vremena, tako smo birali da budu jednostavnije makete koje mogu da se odrade za jedan dvočas. Ideje je trebalo krenuti još u prošloj školskoj godini, ali zbog korone i zbog tih okolnosti morali smo se prilagoditi okolnostima i da to odradimo tek u ovoj školskoj godini. Ono što mogu primjeti je da je deci zanimljivo, da im je interesantno i naša namjera je da ovo nastavimo u saradnji sa osnovnom školom Dimitrije Tucović i u narednom periodu i da ovo postane jedna trajna akcija i trajna sekcija koja će funkcionisati svake školske godine. Osim u školi na Zlatiboru, makete prilagođene uzrastu su rađene u vrtiću Narcis i u mlađim razredima u Čajetini. Osmaci na Zlatiboru sklapali su makete poznatih aviona kao što su Hurricane, Spitfire, Messerschmitt, JAK 3, F-118, Sukhoi 27, MiG 21, MiG 17. Učestvovala sam danas na pravljenju maketa, pravili smo avione, ja sam danas pravila stari lovac, sekcija koju učestvujem već duže vremena i volila bih da se ovakve sekcije ponavljaju što više puta. Danas mi je jako bilo zanimljivo. Članovi ove sekcije od 5. razreda. Pravili smo stalno od papira, od kartona, pa najviše nam se sviđa to što svi se družimo, pošto ide nas nekoliko iz cijele škole. Družimo se jako puno i radimo, jako nam je lepo. Član sam ove sekcije od 5. razreda i po meni najlepše je sklapanje aviončića i kućica i dosta idemo na takmičenja.
i volim što sam upoznala mnogo druge dece koja imaju iste interesovanja. Deca su se zahvalila na novoj aktivnosti Muzeju maketarstva na Zlatiboru, koji je trenutno u procesu proširenja kako bi tokom cele godine primao posetioce nezavisno od vremenskih uslova. U Sportskom centru Mladost u završnoj fazi su pripreme za novu klizališnu sezonu. Sugrađeni će ove godine biti u prilici da uživaju u zimskim čarolijama u jednom sasvim novom ambijentu. Klizalište je po prvi put postavljeno na prostoru gradske plaže, a za brojne posetioce su planirani i novi sadržaji. Odlučili smo se da organizujemo ove godine prvi put festival Zimska čarolija, u okviru koga će biti klizalište, dosta muzičkog programa, dosta sadržaja za naše najmlađe sugrađane, bit će postavljene tezge koje će sigurno imati humanitarni karakter. Želimo pre svega od 30. i 31. decembra do tamo 7. i 8. januara da stvarno privučemo što više naših sugrađana na obale Morave. Već u subotu 17. decembra krećemo sa klizalištem, 24. decembra nas čeka i otvaranje same manifestacije gdje će nastupiti biti Nebojša Racković. Cena karte će ostati ista, 200 dinara, iznajmljivanje klizaljki će biti besplatno. Ono što je isto tako novina je da ove godine krećemo sa radom od 17. decembra, danom uoči svečane proslave Dana grada i radit ćemo do kraja januara. U sklopu manifestacije Zimska čarolija planiran je bogat muzički program, zatim humanitarni bazar na kome će izlagati čačanski proizvođači, velika novogodišnja jelka želja kao i brojne iznenađenja. Pa ideja je bila da Morava ne živi samo leti, želimo da živi tokom cele godine. Stvarno nalazimo sigurno na najlepšem delu grada, svi ste svjesni šta je urađeno prethodne 2-3 godine, od samog gradskog bedema, od fudbalskih terena, od same gradske plaže, parkinga na ulazu na gradsku plažu, stvarno atletskog stadiona. Stvarno mislim da imamo jedan smo retki grad koji ima tako nešto na jednom mjestu. Postavljanje klizališta nove generacije donoći je veliku uštedu u potrošnji električne energije, što u aktualnom trenutku svakako nije zanemarljivo, kažu u Sportskom centru Mladost. U Srbiji će sutra biti umereno do potpuno oblačno, vetrovito i osetno toplije, sa najvišom dnevnom temperaturom do 20 stepeni. U centralnim i južnim krajevima tokom dana suvo sa sunčanim intervalima, a na severu i istoku povremeno kiša, a kasnije posle podne i uveče i lokalni pljuskovi uz mogućnost grmljavine. Uveče i tokom noći kiša i pljuskovi će se proširiti i na ostale krajeve. Duvaće umereni jak na jugu Banata i olujni, južni i jugoistočni vetar, koji će tokom noći biti u slabljenju, a na severu i zapadu Srbije u kretanju na severozapadni. Jutarnja temperatura kretaće se od 3 do 8, a najviša dnevno od 14 do 20 stepeni, u Timočkoj krajini hladnije od minus 1 do 5 stepeni. U petak uveče na severu i severoistoku Srbije, a tokom noći ka suboti i u subotu ujutru u centralnim i zapadnim krajevima, uključujući i šire područje Beograda, očekuju se lokalni pljuskovi, saopštio Republički hidrometeorološki zavod. U subotu oblačno i vetrovito sa kišom i lokalnim pljuskovima uz zahlađenje koje će se sa severa i zapada do kraja dana proširiti i na ostale krajeve. Duvaće umereni jak severozapadni vetar, a kiša će posle podne i uveče na severu i zapadu, kao i ponegde u centralnim krajevima, kratkotrajno preći u susnežicu i sneg. Zatim suvo i hladno sa slabim, a u nedelju i početkom sljedeće sedmice ponegde i umerenim jutarnjim mrazem. U nedelju delimično razvedravanje i slabljenje vetra, a početkom naredne sedmice malo toplije uz pojačanje jugoistočnog vetra u košavskom području. Biometeorološke prilike uticaće relativno nepovoljno na hronično obolele, a najizraženije tegobe mogu osetiti srčani bolesnici i asmatičari. Meteoropate mogu osetiti nervozu, glavobolju i bolove u kostima. Preporučuje se adekvatno odevanje i smanjena fizička aktivnost. Grand Taksi. Vozite se kao gospoda. Jao, znate što je dobar ovaj parket? Kakav parket? To je laminat. Pa gde se ovo može kupiti? Kod Green Laminata. Posle Beograda, sada i u Čačku. Na kružnom putu, Bulevar Oslobodilaca 106, Konjevići, stari home shop. Novo u ponudi, sobna vrata. Po meri i u više dezena. Telefoni za informacije 032 54 59 380 i 061 110 02 05.
greenlaminati.rs. Kupio sam laminat, tašti u inat. Čačkom kruži. Tačnost, ljubaznost, profesionalizam, komfor, luksuz. Možda upravo prolazi pored vas. Dosta su vas vozali. Vreme je da se vozite kao gospoda. Grand Taxi. Grand Taxi. 032-51-222-00 i 069-51-222-00. Može i Viber. Najbolji izbor elektroopreme i rasvete. Stojić Elektrik. Pouzdanost na delu. Grand Taxi. Vozite se kao gospoda.